Nova prepreka, odnosno uslov za podnošenje aplikacije za članstvo naše zemlje u Europskoj uniji je tradicionalna trgovina. Šta ova sintagma tačno predstavlja i šta će značiti za domaću proizvodnju, niko od nadležnih ne želi ili, bolje rečeno, ne zna da objasni. Kako nezvanično saznajemo, pod tradicionalnom trgovinom podrazumijeva se uvoz preko 200 proizvoda iz zemalja Evropske unije u Bosnu i Hercegovinu bez carina. Ipak, stručnjaci se ne sjećaju da je ovo ikada bio tradicionalni način vanjsko-trgovinske razmjene Bosne i Hercegovine. Mi smo se držali dosadašnje pregovaračke pozicije koja jeste bila čvrsta. Na osnovu te pregovaračke pozicije Bosna i Hercegovina je imala određene benefite kako kroz dodatna sredstva od najmanje 50 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou od carina i drugih dažbina za uvoz iz Evropske unije. A kako Evropska unija insistira na adaptaciji SSP-a i uvođenju tradicionalne trgovine, nije sigurno da će Bosna i Hercegovina uspjeti zadržati svoju pregovaračku poziciju, kao što je to do sada činila kada se radi o izvozu iz Hrvatske u našu zemlju. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine zatražilo je od Vijeća ministara da preispita pregovaračku poziciju naše zemlje, kao i da pronađe model približavanja stavova Evropske komisije i Bosne i Hercegovine i zaštite domaće proizvodnje, ističe Šarović. Moramo uvažavati stavove i standarde koji pred nas postavlja Evropska unija, njoj se želimo priključiti, a s druge strane pokušat ćemo razgovorima insistirati na zaštiti domaće proizvodnje. I s te strane mi smo definirali jučer obavezu ministarstvu vanjske trgovine, ekonomski odnos, ali uopće Vijeću ministara da precizno napravi izračun. Ne možemo nagađati o kontingentima, o domaćoj proizvodnji za svaku od struktura roba. Govorili o mesu, ne znamo o mlijeku ili bilo kojim od drugih od 15 proizvoda. Ja bih rekao da nam je predsjedništvo na jučerašnjoj sjednici dalo vrlo težak zadatak. Zaista vrlo težak zadatak i Ministarstvu spoljne trgovine, ali i Savjetu ministara. Biće teško obezbijeti jedno i drugo, ali ovo ministarstvo će u tom smislu uložiti maksimalne napore. Zahtjev Brisela više se ne odnosi samo na Hrvatsku, već na sve članice Evropske unije, a u tom slučaju Bosna i Hercegovina bi teško mogla da zaštiti domaću proizvodnju, ističu stručnjaci.